Vozbrano i vojevodje, pobjedite na jan. Jako izbavlše sja od zlih, blagodarstve na jan. Vospisujem ti, rabi tvoji, Bogorodice, no ja. U subotu treće nedelje Velikog posta, kada naša crkva proslavlja svetog mučenika Konona i prepodobnog Marka Ispovednika, njegovo preosveštenstvo, episkop šumadijski gospodin Jovan, služio je svetu arhijerejsku liturgiju u hramu Svete Petke u Rogojevcu. Veliki broj vernika Rogojevačke parohije počeo je da se okuplja u porti hrama Svete Petke još od ranih jutarnjih časova, ne bili dočekali svog arhijereja. Gospod, otvori usne naše i usta će naše odnositi hvala Tvoju vreme da se služi Gospodu, vladiku sveti blagoslovi. Blagoslovim Bog nas svakda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin, pomozite za nas, vladiku sveti. Da upravit Gospod korake vaše na svako dobro delo. Amin, pomeni nas, vladiku sveti. Da pomene vas, Gospod Bog u carstvu svome svakda, sada i uvek vekova. Amin. Episkopu su sasluživali arhijerejski namestnik Kragujevački protojerej Stavrofor magistar Rajko Stefanović, arhijerejski namestnik Lepenički protojerej Stavrofor Savo Arsenijević, paroh Dubonski protonamestnik Milisav Radović, paroh Šumarički protonamestnik Srđan Tešić i protođakon Ivan Gašić. Pored parohijana okupio se i veliki broj ljudi iz okolnih parohija, jer se toga dana obeležavalo 100 godina od streljanja 30 meštana Gornje Gruže za vreme austrijske okupacije 1917. godine, čije su kosti pohranjene u hramu Svete Petke u Rogojevcu. Mnoga ja jedna,
sedi na carini i reče mu, hajde za mnom. I ustavši otide za njim, i kad seđaše Isus za trpezom u kući njegovoj, mnogi carinici i grešnici seđahu s njim i sa učenicima njegovim, jer i bejaše mnogo koji iđahu za njim. A književnici i fariseji, videvši ga gde jede s carinicima i grešnicima, govorahu učenicima njegovim, zašto sa carinicima i grešnicima jede i pije? I čuvši reče im Isus, ne trebaju zdravi lekara, nego bolesni. Ja nisam došao da pozovem pravednike na pokajanje, nego grešnike. Reče Gospod judejima koji mu dođoše, zaista, zaista vam kažem, ko moju reč sluša i veruje onome koji me je poslao, ima život večni i ne dolazi na sud, nego je prešao iz smrti u život. Zaista, zaista vam kažem da dolazi čas i već je nastao, kada će mrtvi čuti glas Sina Božijega i čuvši ga oživeće, jer kao što Otac ima život u sebi, tako dade i Sinu da ima život u sebi i dade mu vlasti da sudi, jer je Sin čovečiji. Ne čudite se tome, jer dolazi čas u koji će svi koji su u grobovima čuti glas Sina Božijega. Izići će oni koji su učinili dobro u vaskrsenje života, a oni koji su učinili zlo u vaskrsenje suda. Ja ne mogu ništa činiti sam od sebe, kako čujem onako sudim i sud je moj pravedan, jer ne tražim volju svoju, no volju Oca koji me je poslao. Po pročitanom odeljku iz Evanđelja, episkop Jovan se obratio vernicima svojom bogonadahnutom besedom, u kojoj je, tumačeći pročitano začelo, govorio o ljubavi Božije prema svim ljudima, kako pravednim, tako i grešnim. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, današnje Evanđelje, braćo i sestre, govori nam kako je Gospod naš Isus Hristos pozvao svetoga apostola i evanđelista Mateja, koji se ranije zvao Levije, u svoju apostolsku službu. Ovo evanđelje nam također danas govori kako su književnici i fariseji osudili Gospoda Hrista zato što je on bio u kući ovog carenika i time što su oni osudili Gospoda, što se Gospod druži sa grešnicima, oni su u stvari, nisu ništa drugo učinili nego su Hrista osudili i Hrista također nazvali grešnikom. Zato oni nisu to Hristu rekli, rekli apostolima da je vaš taj učitelj Bog, on bi znao da su to grešnici, šta on ima sa njima. A Gospod, braćo i sestre, odgovara im na njihovu osudu, želeći da ih prosto privede k saznanju da oni nisu pravednici koji ih osuđuju ove. I on im kaže, kao što smo danas čuli, Gospod je njima kazao, ne trebaju zdravi lekara, nego bolesni. Zdravima ne treba lekar. I još dodaje Hristos i kaže, ja nisam došao da zovem pravednike, nego grešnike na pokajanje. Šta će pravednome pokajanje kad se on već pokajao, braći i sestri? Time što je se pokajao, on je postao pravedan. I zaista ovim premudrim rečima Gospodovim farisejima i književnicima odgovara da njemu kao Bogu ne odgovara da on ne razgovara sa grešnicima. Zašto? Pa zato što je Bog čovekoljubiv. Zato što Bog, braćo i sestre, voli i grešnike i pravednike. I na kraju krajeva, Gospod je došao radi grešnika. Da grešnike preobrazi,
da grešnike povrati u pravednost i zato on i ne poziva pravednike. Da Gospod, braćo i sestre, ovim rečima nam takođe nas, ovom poukom, bolje rečeno njegovom, on nas takođe poučava da i daje nam, ne samo da nas poučava, nego nam daje i nauk, da je greh glavna bolest čovekovog bića, braćo i sestre. Da je greh glavna bolest čovekovog bića, da od te bolesti stvari pate svi ljudi. Svi ljudi pate, a da su zdravo samo oni koji greha nemaju. Na zemlji nema takvih koji greha nemaju. Svi mi imamo grehe. Neko manje, neko više. Na zemlji nema bezgrešnoga, jer ne može čovek, kako kaže, kako mi se molimo u crkvi, da poživi ni jedan trenutak, a da ne pogreši. Ako ne pogreši delima, ne greši delima, greši rečima. Ako ne greši rečima, ko može da ne kaže da nije pogrešio, bar mislima, braćo i sestre. Dakle, da nema bezgrešnog na zemlji. A Gospod je upravo taj lekar. Lekar, braćo i sestre, duša i tela naši. Gospod, u stvari, ovim književnicima i farisejima kaže: ja drugujem sa grešnicima, jer oni osjećaju svoje stanje. Osjećaju da su grešni, braćo i sestre. Osjećaju tu duhovnu bolest. I zato što osjećaju, oni mene i traže. Oni traže lekara, hoće da se izleče, hoće da ozdrave. A vi, kaže njima, koji sebe smatrate da ste bezgrešni, vama ne treba lekar. Vama ne treba lekar, zato ćete vi imati veću osudu od ovih grešnika koji traže pokajanje, koji traže Gospoda. Zato, braćo i sestre, tražimo Gospoda, vapimo za Gospodom Hristom, koji nas jedini može izlečiti nam i dušu i telo i ozdraviti i dušu i telo. A kad ozdravi duša i telo, onda, braćo i sestre, ozdravi i um čovekov. I onda čovek pametnije govori, pametnije radi, pametnije sve čini, braćo i sestre. Jer ako mi ne ozdravimo umom, onda mi, braćo i sestre, činimo zlo. Prvo činimo sebi zlo, a onda činimo i zlo drugome. Neprijatelj naš, braćo i sestre, to celu istoriju roda našega, baš upravo zbog tog pomračenog uma, nanosio je nesreću nama i uopšte neprijatelj je kod neprijatelja pomračen um, zato on i nasrće. Zato on i ubija druge, braće i sestre. Da. I ako pogledamo, da ne idemo kroz celu istoriju našeg roda, mukotrpnu istoriju, kao što rekao, ako pogledamo ceo 20. vek, pa nažalost i danas vidimo da su neprijatelji činili zlo prema nama. Sve dok takvih zala, svedoka takvih zala, jesu i ovi mučenici ovde, koji ovde počivaju, braće i sestre, koji su samo zato lišeni života što su bili vere pravoslavne i što su bili Srbi.
i što su hteli da brane svoj prag, svoju kuću, svoju zemlju, ne želeći ni da preskaču tuđi prag, ni da otimaju tuđu kuću, ni da otimaju tuđu zemlju. I zato verovatno su nevino i stradali. No, neprijatelj, ma ko bio i kakav bio, nikad ne može, braćo i sestre, da shvati da neprijatelj kada ubija drugog, da je on u stvari ubio sebe. Jer ne može čovek, braćo i sestre, da nanese zlo drugome, a da pre toga nije povredio sebe. Ne može niko drugoga da liši života, a da u stvari prvo nije sebe lišio duhovnom smislu toga života. I mi to treba da znamo. Kada hoćemo da učinimo drugome zlo, da znamo da prvo činimo zlo sebi. Jer zašto ću učiniti zlo drugome ako zla u meni nema, braće i sestre? I u stvari čovek samo iznosi na videlo ono što je u njemu. Onaj čovek koji nema zla u sebi, on neće zlo da učini drugome. Onaj koji nema greha u sebi, on neće ni druge da navede na greh. Ali onaj koji ima zla u sebi, koji ima greha u sebi, on ti je baš kao onaj nečastivi. Traži da što više ima takvih oko sebe. Jer neće, grešnik neće da se druži sa pravednicima, jel tako? Zao čovek neće sa poštenim čovekom. Je tako i u našem životu, braći i sestre. I ako hoćemo da pregledamo sebe, kakvi smo, samo vidimo šta radimo, šta govorimo, šta činimo drugima. Jer to što činim drugima, ja u stvari hoću da obzidam sebe. Ali ne da obzidam sebe time što treba da budem bolji, nego da obzidam sebe kako bi to moje zlo u meni što više raslo, što više se zatvaralo, pa kad ono što kaže naš narod pukne, onda i poplava nastaje. Da, braćo i sestre, mi smo se upravo ovde danas sabrali u ovome hramu da prinesemo beskrvnu žrtvu onome koji je sebe prineo za nas. A to je Gospod naš Isus Hristos. On je sebe prineo za nas da bi mi bili spašeni. Od čega? Od greha, od zlobe, od smrti, od pakosti. Od đavola, tako kaže otac Justin Sveti Ćelijski. Mi smo se sabrali da se pomolimo Bogu kako za nas žive, za naše zdravlje, za naše dobro, za našu blagodet, ali isto tako da se pomolimo Bogu i za naše mrtve. To je dužnost nas, živih, braćo i sestre. A u stvari pred Bogom nema mrtvih. Pred Bogom su svi živi. Ali koji je živ? Onaj koji je umro, koji živi i dalje. Onaj koji je umro sa verom u Hrista, u Boga. Onaj koji je verom živeo. A onaj koji verom živi, braćo i sestre, i koji veru pretače u dela, on neće zlo da učini. On se trudi da ne učini greh, braće i sestre. A kamoli da povredi drugoga, jer onaj koji veruje, on neće da povredi Boga. A onaj koji se trudi da ne povredi Boga sa svojim neljudskim životom, on u stvari neće da povredi, kao što je rekao, drugoga. A koji vređa Boga, on prvo povredi sebe, povredi drugoga, pa onda povredi i sebe. I mi, braćo i sestre, smo ovde, smo se sabrali danas
da služimo svetu liturgiju. A sveta liturgija je u stvari spomen, sećanje na sve ono što je Gospod, bez obzira šta je čovek činio Bogu i šta čini Bogu, on čini, on sve hoće da se čovek spase, jer hoće da se svi spasu i da dođu do poznanja istine. Dakle, mi smo ovde danas da se setimo i onih koji su ovde pohranjeni, koji su ovde prohranjeni i koji su dali svoje živote, kako to mi i znamo da kažemo, za odbranu vere i otačanstva. Ovi ljudi, kao što rekao, koji ovde su pohranjeni i koji je kralj, mučeni kralj Aleksandar, preneo u ovaj hram, ponavljam, najverovatnije nevino su poubijani. A neprijatelji i ondašnji, a nažalost i sadašnji, i dalje nastaju da čine zla drugome. Svedoci smo. Nikako naša istorija puna tih događaja, braće i sestre. Zašto? Verovatno zato što smo vere pravoslavne, što smo ovo što jesmo, što imamo pretke svetitelje i zato verovatno što nam je kuća na sred puta, o koju se svak češao, koji je svaki hteo da u nju uđe. Braćo i sestre, razmišljajući noćas o stradanjima ovih ljudi ovde i uopšte o stradanju srpskog naroda kroz istoriju, posebno sam razmišljao o ovom nesrećnom našem 20. veku, ali nažalost to se produžuje i u ovom 21. Razmišljao sam o tome, braćo i sestre, kako sve od uvek je dolazilo što je najsvetije, najbolje dolazilo sa neba. I Gospod je naš Isus Hrist došao sa neba. I on kada je došao, on je doneo sa neba. Sa neba je sišao i mir, i ljubav, i vera, i milosrđe, i praštanje. Sve je to, braćo i sestre, sišlo sa neba. Sa neba je, na nebu je i sunce. Sa neba je sišla svetlost, ovaj mrak, ovu dolinu plača, kako kaže pesnik. I iako kroz tu upravo našu celokupnu mukotrpnu istoriju bivalo je zla sa svih strana, sabivalo je strana, je sa više strana i od mnogih, i od nas samih, braćo i sestre. Ali rekao bih da je u tom nesrećnom 20. veku nekako nebo postalo, a evo vidimo danas, nažalost, i zemlja, mesto sa koji se izlivaju ne svetlost, nego mrak, zlo, mržnja i smrt, što nam svedoče upravo i ove ovde nevine žrtve. Mi smo danas ovde, kao što rekao, da se Bogu pomolimo za njihove duše. I to činimo ovim spomenom, ovom liturgijom, braćo i sestre. Ali se u isto vreme molimo Bogu da Bog, braćo i sestre, vrati razum i neprijateljima našim, da vrati razum i nama samima, da shvatimo jednom za svagda da zlo dobra doneti ne može. Neka bi Gospod dao da sve žrtve, pa i ove žrtve ovde pohranjene, dragi moji, bile upravo
žrtve kao seme. Seme, braćo i sestre, seme ljubavi, seme dobrote, a ne seme mržnje, razdora i nevolja da činimo jedni drugima. Neka Gospod upokoji njihove duše, neka Gospod i nas koji se danas sećamo tih žrtava i koji smo ovde došli, da se Bogu pomolimo za njih i za nas, da Gospod primi naše molitve. On prima, samo mi treba da znamo, braćo i sestre, kako da te molitve šaljemo Bogu. Da znamo kako da molimo Boga. Da znamo, braćo i sestre, da Bog će čuti i naše vapaje ako su ispravni. Da će Bog čuti i videti našu suzu, ali ako je suza pokajnička i ako suza ide sa bistrog izvora u smislu pokajanja, a svima nama i svakom narodu u svetu treba pokajanje. I sve što nas dešava, i nas i druge, samo je zato što nemamo pokajanja, braćo i sestre. A bez pokajanja nema nam večnog života. Bog vas blagoslovio. Blagodarimo ti za ovu službu koju si izvolio da primiš iz naših ruku, iako pred tobom svoje hiljade arhanđela i bezbroj anđela, heruvimi, serafimi, šestokrili, mnogoki, krilati koji lebde. Pobedničku pesmu pojući, kličući, uzvikujući, govoreći. Sav domostro i spasenja za nas u noći koju beše predan, upravo samoga sebe predade za život sveta, uzevši hleb u svoje svete, prečiste i neporočne ruke, zablagodari, blagoslovi, osveti, prelomi, dade svojim svetim učenicima i apostolima, rekavši: primite, jedite, ovo je telo moje koje se za vas lomi na otpuštenje grehova. Amin. Tako izvi čašu po večeri govoreći: pijte iz nje svi, ovo je krv moja novoga zaveta koja se za vas i radi mnogih proliva na otpuštenje grehova. Blagodarimo ti, nevidljivi care, koji si svojo neizmeno sino stvorio sve i obilje milosti svoje privelo sve iz nebića u biće. Sam, vladiko, pogledaj sa neba na one koje su svoje glave priklonili tebi, jer ih nisu priklonili telu i krvi, no tebi strašno me Bogu. A ti, vladiko svetinje koje su pred nama, razdeli svima nama na dobro, svakome prema njegovoj potrebi. Plovi sa onima koji plove, putuj sa putnicima i seljuj bolesne lekaru duša i tela naši. Blagodaću i milosrdanje mi sveko ljubljem, jedno vesnja svoga sa kojim si blagoslovio sa presvetim i blagim i životvodim, pe mnogom se da ju veki uvek, ove vekova. No.
Господ, и я христиана. Odsluženoj liturgiji, na kojoj se pričestio veliki broj vernika, episkop Jovan je služio pomen postradalima za veru i otadžbinu. U nastavku je usledilo polaganje venca i prigodan program u organizaciji Crkvene opštine Grogojevačke i Udruženja potomaka ratnika Srbije u ratovima od 1912. do 1920. godine, koji je izveo Kulturno-umetničko društvo Lepenica iz Kragujevca. Amin.